Privredna komora Srbije je danas domaćin ovog skupa na kome ćemo imati priliku da pre svega čujemo predavanje, ono što je najvažnije, eksperta u prehrambenoj industriji koji nam dolazi iz Španije. Za nas je to jedna nadovezujuća aktivnost na ono što mi svakako radimo, to je uključivanje privrede, domaće privrede u dobavljačke lance. Danas će biti akcenat naravno na prehrambenoj industriji koja je veoma nama kao sektor interesantna i čućemo i pre svega koji su kapaciteti španskog tržišta i uopšte evropskog tržišta kako bi današnje kompanije koje su prisutne mogle da sagledaju eventualno mogućnosti i da prepoznaju, nadamo se, sebe na nekom od ovih tržišta. Mi naravno u komori svakako pripremamo i izveštavamo kada su u pitanju strana tržišta, izveštavamo o kapacitetima i mogućnostima i šansi koje domaće kompanije mogu da ostvare na tim tržištima, ali takođe kroz naša predstavništva i kroz mrežu komora i komorskog sistema koja postoji u svetu, mi pružamo kompanijama, domaćim kompanijama, mogućnost da nastupe na stranim tržištima, da se povežu sa partnerima i da internacionalizuju svoje poslovanje. Tako da je to onaj jedan deo skupova. U drugom delu ćemo imati malo, ćemo pomenuti i sajmove i konkretan projekat koji je danas u ponudi, ali ja bih samo naglasio da Privredna komora Srbije već tradicionalno organizuje određene sajmove u svetu. Kada pričamo o hrani, naravno najpoznatiji su sajmovi u Rusiji, tako da je komora će nastaviti naravno u narednom periodu da nudi tu mogućnost subvencionisanog odlaska na sajmove domaćim kompanijama i ovo će biti danas prilike da se još jednom podsjetimo šta je to, koje su to mogućnosti, koje su prednosti izlaganja na takvim sajmovima i to je još jedan od instrumenata upravo internacionalizacije domaćih kompanija i uključivanje onome što čemu pričamo najviše u velike svetske, odnosno najveće dobavljačke. Projekat IO Excellence je nastao kao mreža stručnjaka iz cele Evrope sa ciljem da predstavi srpske kompanije u evropskim zemljama, prvenstveno u zemljama zapadne Evropi, pospeši poslovanje srpske kompanije i izvoz srpskih kompanija u zapadnu Evropu. Mi želimo da stvaramo jake veze između srpskih preduzetnika i preduzetnika u Evropi, da otvaramo nova tržišta za srpska preduzeća i da im pomažemo da sa dosta manje troškova uspiju da predstave svoje proizvode i svoje kompanije u inostranstvu i da započnu neka uspešna poslovanja. S tim u vezi mi organizujemo prvi sajam srpskih prehrambenih proizvoda u Briselu koji će se održati između 27. i 29. septembra u pres klubu u Briselu, u okviru koga će biti organizovan i posete evropskim institucijama kao i mnogobrojni sastanci sa partnerima i drugim kompanijama, predstavnicima distributera, trgovinskih lanaca i tako dalje, i koji će, nadamo se, uspešno ostvariti neke kontakte za buduću saradnju. Naša organizacija postoji već 5 godina, nedavno smo proslavili 5. rođendan i bavimo se promocijom preduzetništva, povezivanjem srpskih preduzetnika sa inostranstvom i neformalnom edukacijom. I ovo predavanje koje smo danas organizovali upravo ističe naše vrednosti, a to je povezivanje sa stručnjacima iz inostranstva, edukacija i građenje fantastičnih mreža za budućnost. We came to Serbia because we buy food in Serbia every year and we have an integrated supplier in Belgrade. Mi dolazimo u Srbiju jednom godišnje zato što mi ovde se snabdevamo hranom i imamo integrisane dobavljače hrane ovde u Srbiji u Beogradu. In this conference we will talk about the food trends in the Western Europe and how to integrate the suppliers into the final clients. Ova konferencija će imati za temu prehrambena industrija u zapadnoj Evropi i kako je moguće integrisati dobavljače u lanac snabdevanja u prehrambenoj industriji u našoj firmi. The conference is organized by the EU organization and we would like to promote the Serbian companies to become international and to attend exhibitions and fairs in the world. Ovu konferenciju finansira Evropska unija i naš zadatak jeste da promovišemo Srbiju i srpske proizvode i da omogućemo vašu integraciju i učešće na raznim izložbama u svetu. Serbia has a lot of potential. It's a candidate to become an EU member and Europe needs to get more focus on your country.
Srbija ima veliki potencijal, Srbija je zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji i Evropska unija treba da se malo više fokusira na vašu zemlju. In Apisol Mercadona we realized this issue and we are here since 2 years ago and we would like Serbia to become a long-term partner. U Mercadol, Apisol Mercadolu mi smo ovo shvatili još pre 2 godine i želimo da Srbija bude naš dugoročni partner. We would like the Serbian companies to become more international and to be present at the stakeholders meetings in Europe. And this conference is about encouraging them to do so. Mi želimo da Srbija bude mnogo više prisutna u Evropi, da prisustvuje na tim raznim međunarodnim konferencijama i ova konferencija između ostalog ima za cilj da ohrabri i podstakne srpske firme da učestvuju na takvim manifestacijama. Just want to thank you EU Excellence Organization to invite me to this conference and I hope our partnership with Serbia will be a long-term one. Ja želim da se zahvalim organizaciji EU Excellence što me pozvala na ovu konferenciju i nadam se da će naše partnerstvo sa Srbijom uključujući i Istočnu Evropu, Ukrajinu i tako dalje i želim da podelim sa vama neke unije u Evropi uopšte i mislimo da će ovo predavanje zaista biti da postavite pitanje i na kraju imamo se dovačem, nemojte se plašiti da postavite pitanje. Stores, this figure is real, they've got 4% of it. It's striking. You know that the Spanish employment Spain and hold 4% of employment. Right, we will back mainly about 2 strengths, right? The first of all is Americana. They've got a network of integrated suppliers. An integrated supplier, it's a supplier, like a Apisol, my company. Well, you see, we got exclusivity, and we, in fact, well, I want to show you, I want to explain to you what's the difference, what's the difference between an integrated supplier and a normal. We don't set the prices according to the competitors, we set the